Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. Podignuta optužnica za zločine nad Srbima u Konjicu. Anonimne prijave protiv političara i članova Visokog sudskog tužilačkog savjeta Ružica Jukić tvrdi da zna ko stoji iza krivične prijave. Centralna izborna komisija BiH negirala optužbe. Poslodavci u Srpskoj traže povećanje PDV-a u sljedećoj godini. Povodom Svjetskog dana zdravlja u resornom ministarstvu poručuju da je vakcinacija najbolja zaštita. Julija Skripalj rekla da se ona i otac oporavljaju. Vrijeme sutra ujutru oblačno, popodne vedrije. David Dragičević, banjalučki student čije je beživotno tijelo nakon sedmodnevne potrage pronađeno 24. marta na ušću crkvene u Vrbas, biće sahranjen u subotu 7. aprila. Majka Davida Dragičevića, Suzana Radanović, objavila je na Facebook stranici Pravda za Davida da će njen sin biti sahranjen u subotu u 14 časova na novom groblju u Banjaluci. David Dragičević je nestao u noći sa 17. na 18. marta. Policija i tužilaštvo još nisu utvrdili okolnosti pod kojima je stradao. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Zdenka Grbavca i Željka Šimunovića, koja ih tereti za ratni zločin protiv srpskih civila na području Konjica 1992. godine. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH, saopšteno je iz tužilaštva. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine podigao je optužnicu protiv Zdenka Grbavca, rođenu 1967. godine u Sarajevu, i Željka Šimunovića, rođenu 1964. godine u Konjicu. Optuženi se terete da su za vrijeme rata i oružanog sukoba u BiH u svojstvu pripadnika HVO Konjic postupali protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih osoba za vrijeme rata. Oni se terete da su u okviru širokog i sistematičnog napada na civilno stanovništvo srpske nacionalnosti na području Bradine, Konjica i okoline, osobno i izravno sudjelovali u počinjenju ratnog zločina tako što su naoružane automatskim oružjem iz kolone zarobljenih civila srpske nacionalnosti u centru mjesta Bradina izdvojili trojicu zarobljenih civila. Prema navodima optužnice, zarobljene civile su potom odveli u pravcu pravoslavne crkve u Bradini, te je prvo optuženi u dvorištu jedne kuće pucajući iz vatrenog oružja osobno ubio navedenu trojicu muškaraca srpske nacionalnosti. Drugo optuženi Šimunović Zdenko tereti se da je zajedno sa drugim licima učestvovao u mučenju i premlaćivanju jednog zarobljenika srpske nacionalnosti. Optuženi se terete da su svojim radnjama počinili krivično djelo zločina protiv čovječnosti. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH, saopšteno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tužilaštvu Bosne i Hercegovine podnesena je anonimna krivična prijava protiv članova Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Milana Tegeltije, Jadranke Lokmić-Misirača i Ružice Jukić, kao i sudija i tužilaca Ranka Debevca i Gordane Tadić, te političara Fakrudina Radončića, Milorada Dodika i Dragana Čovića. Kako se navodi u prijavi, svi skupa su kao organizovana kriminalna grupa sa dodijeljenim zadacima i ulogama udruženog kriminalnog poduhvata uspostavili kontrolu nad institucijama pravosuđa kako bi sadašnji i buduće istrage protiv Dodika, Radončića i Čovića bile obustavljene, a prijave odbačene, piše detektor.ba. Prijava je dostavljena u ponedjeljak 2. aprila u tužilaštvo BiH, ali i savjetu ministara, ministarstvima pravde i bezbjednosti, Visokom sudskom i tužilačkom savjetu SIPI, te predstavnicima međunarodne zajednice, Američkoj ambasadi, Evropskoj komisiji i kancelariji Visokog predstavnika. Iako nije potpisana, prijava je dostavljena u ime građana BiH, kako se navodi, ujedinjenih u zajedničkim i pravednim naporima i ciljevima. A potpredsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine Ružica Jukić kaže da zna i da će uskoro objaviti ko stoji iza pisma i krivične disciplinske prijave koju su potpisali građani BiH, a u kojima optužuju i nju za uticaj na izbor za ključne pozicije i odlučivanje u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH Ružica Jukić rekla je Srni da su u prijavi navedene neistine koje plasiraju ljudi koji su izgubili kontrolu nad radom VSTS-a, suda i tužilaštva BiH, i da je cilj ove prijave da se utiče na izbor glavnog tužioca Bosne i Hercegovine. Ali ako budem učestvovala u tom izboru, poručujem da me niko ne može prepasti, jer svoj posao radim pošteno i korektno, a naša nadležnost je izbor svih nosilaca pravosudnih funkcija.
Ona je navela i da je cilj da se predsjednik VSTS-a Milan Tegeltija ne prijavi za člana savjeta, kao i da se utječe na sudski proces i donošenje presude lideru SBB-a Fahrudinu Radončiću. Tvrdi da su to razlozi zbog čega je grupa ljudi iz pravosuđa i određenih političkih i policijskih struktura podnijela ovu prijavu, najavljujući da će insistirati da se pronađu ljudi koji su pisali prijavu i da budu procesuirani za lažno prijavljivanje. Samo pripadnici jedne nacionalnosti su upravljali tim institucijama i sada im je krivo što su i drugi dobili priliku da rukovode, što znači da se u budući mora voditi računa da nosioci funkcija nikada ne smiju da budu iste nacionalnosti, posebno kada se uzme u obzir što se dešavalo za vrijeme mandata bivšeg predsjednika suda Medžidi Kreso. Ona je napomenula da je imala korektan odnos sa Kreso dok je ispunjavala njene zahtjeve i dok je ultimativno naređivala koga treba izabrati na neku pravosudnu funkciju ili disciplinski procesuirati. Tvrdi i da ima i dokaze jer joj je Kreso lično slala poruke Viberom koga treba izabrati, koga ne, koga disciplinski procesuirati. Ona je podsjetila da je bila u komisiji za izbor glavnog disciplinskog tužioca, ali da je podnijela ostavku jer nije htjela da učestvuje u njenom radu s obzirom na to da joj je Kreso poslala poruku da treba izabrati Alenu Kurspahić. Rekla sam joj da nema nijednog Hrvata ni na jednoj poziciji, ni u VSTS, ni na nivou BiH i da treba dati priliku i drugima. Sutradan se u pojedinim federalnim medijima svašta o meni pisalo i od tada nisam imala kontakt sa njom. Prema njenim riječima, Medžidi Kreso nije odgovarao niko ko nije Bošnjak i da je očito da ne smije biti iz politike koja ne odgovara ovoj koja je napisala pismo i krivičnu prijavu. Najavila je da će tražiti da se istraži zbog čega se nikada nije pokrenula disciplinska istraga na osnovu velikog broja prijava protiv Medžidi Kreso, koje, kako kaže, ukazuju i na krivična djela. Upitavši zašto je neko u pravosuđu amnestiran od bilo čega za razliku od drugih tužioca koji budu brzo procesuirani za minorne stvari, Jukićeva tvrdi da je grupa ljudi iz pravosuđa i određenih političkih i policijskih struktura, pored VSTS-a, uticala i na predstavnike međunarodne organizacije, plasirajući im neistine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine održala je prvu sjednicu nakon niza skandala koji su u posljednje vrijeme pogodili tu instituciju. Posljednji, onaj u vezi sa nestankom 35 tona papira za glasačke listiće, ocjenjen je potencijalno najvećom posljeratnom izbornom aferom. Dok s jedne strane stižu oštre reakcije kritičara, s druge strane CIK odlučno odbacuje sve sporne navode. Materijali vezani za slučaj Ljubić, ruski IT stručnjaci, saslušanje članova CIK-a u SIPI i nestanak 35,8 tona glasačkih listića, sve su to afere koje su posljednjih mjeseci dovele u pitanje transparentnost rada CIK-a. Članovi CIK-a tvrde, sve su neistiniti navodi. Ništa nije frizirano. I u prvom izvještaju imate stanje papira koji govori da papir koji je u skladištu nedostaje 10 kg na te ogromne količine koje se tamo drže. To nastaje zbog kaliranja, odnosno sušenja papira tokom godina. Nama je rečeno da papir kalira 3% u toku jedne godine. Znači, ne fali ni grama papira. Tvrde i da je nadležna CIK-ova komisija, kada je riječ o stanju izbornog materijala na skladištu, u svom izvještaju napravila više matematičkih grešaka. Sve je, kažu, ispravljeno i u novom izvještaju nije bilo nikakvih nepravilnosti. Bilo je i predloga da se sve prijavi tužilaštvu BiH, ali je CIK na kraju utvrdio da za tim nema potrebe. Podsjećamo, portal Žurnal Info objavio je da je najmanje 35,8 tona papira nabavljenog za štampanje glasačkih listića nestalo iz skladišta CIK-a. Ispostavilo se da je CIK za svake izbore nabavljao mnogo više papira za štampanje glasačkih listića nego što je kasnije uništavao. Za opšte izbore 2006. godine nabavljeno je 139 tona papira, a uništeno je 130 tona papira, dok je nepoznanica gdje je nestalo 9 tona. Za opšte izbore 2010. godine nabavljeno je 129,4 tone papira, a uništeno je 102 tone papira, dok je nepoznanica gdje je nestalo 27 tona. Stav analitičara je da posljednji skandal opravdava sumnju u krađu na izborima. Situacija je, kako navode, ozbiljna i pravosudne institucije morale bi hitno reagovati. CIK je, ističu, odavno izgubio svoj smisao i povjerenje građana koji ih plaćaju. Mi tačno znamo za svih 7 članova izborne komisije koje političkoj opciji pripadaju ili kojoj su političkoj opciji naklonjene. Kakva je to onda centralna izborna komisija? Od načina njihovog imenovanja, načina kako su oni ponašaju u izbornom procesu, načina kako su oni ponašaju prilikom prebrojavanja glasačkih listića, jednostavno vam vrlo precizno govori ko za koga radi. A niko od njih 7 ne radi za građane ove zemlje, odnosno nije u funkciji glasača, nego je u funkciji političkih stranaka koji su ih tamo stavili.
Reaguju i političke partije, pa tako iz SBB-a smatraju da su posljednji nalazi revizije koji potvrđuju nestanak 35 tona papira za glasačke listiće potencijalno najveća posljeratna izborna afera, te pozivaju Centralnu izbornu komisiju i članove CIK-a pojedinačno da se precizno oglase o ovoj u demokratskim društvima nezamislivoj situaciji. Predstavnici 9 političkih stranaka napravili su danas iskorak u pregovorima o rješavanju problema izbornih pravila za grad Mostar. Grad Mostar bi, kao i do sada, trebao imati 6 izbornih jedinica i gradsku listu. Područja izbornih jedinica ne bi se trebala mijenjati, dok će se broj odbornika iz pojedinih jedinica odrediti na nekom od sljedećih sastanaka, kako bi se na kraju izjednačila vrijednost glasa svih birača. Predstavnici 4 parlamentarne stranke SBB-a, SDA, SDP-a i DF-a danas su nastavili razgovore o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Ostvaren je, tvrde, dodatni napredak, detaljno su definisani principi koje su juče usaglasili lideri na sastanku sa međunarodnim predstavnicima. U ovom trenutku ne zna se kakvi će biti stavovi drugih stranaka, posebno se odnosi na HDZ BiH koji nije prisustvovao sastancima. Još jedan sastanak na nivou visokih stranačkih delegacija, stavovi SDA, DF-a, SBB-a i SDP-a vezani za provođenje odluke Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića su usaglašeni. Predstavnici ove 4 stranke smatraju da bi se provođenjem ovakvih rješenja izbjegle moguće blokade. Dakle, radi se o tome da je namjera da je potrebno uspostaviti punu usaglašenost u nadležnostima između Federalnog doma naroda i Vijeća naroda u Republici Srpskoj na način da njihove ingerencije praktično budu iste. Dakle, stav ove 4 stranke je da se primjenjuje popis iz 1991. godine jer tako je nalaže Ustav i to je ustavna obaveza. Mislim da trebamo učiniti svi sve kako bismo na vrijeme dobili izmjene i dopune izbornog zakona, ušli u izborni proces sa izmijenjenim izbornim zakonom i na taj način učinili potpuno nesporni i lišeno svake dileme i održavanje izbora i njihovu implementaciju. Ovo je tema o kojoj se godinama razgovara i pokušava naći rješenje. U DF-u naglašavaju da sada barem imaju nekoliko principa koje su stavili na papir i sa tim ponuđenim rješenjima izaći će prvenstveno pred HDZ BiH, čiji predstavnici već odbacuju ovakve prijedloge. Koliko ne uspijemo, sigurno ulazimo u vrlo neizvjestan period po Bosnu i Hercegovinu, jer imat ćete situaciju da provodite izbore bez regulisanog izbornog zakona, bez određenog dijela članova koji bi trebali da postoje i imat ćete situaciju nemogućnosti formiranja Doma naroda. Iako je na današnjem sastanku usvojeno 6 principa koji bi trebali poslužiti kao temelj za provođenje izmjena izbornog zakona, HDZ BiH je u startu takav prijedlog odbio, pa se nameće pitanje da li su pregovori i dogovori mogući. Nakon ovog sastanka slijede unutrastranačka dogovaranja i novi prijedlozi kako bi se dogovori oko izmjene izbornog zakona što prije usaglasili. Sa konačnim prijedlogom izmjene izbornog zakona predstavnici SBB-a, SDA, SDP-a i DF-a trebali bi se naredne sedmice sastati sa predstavnicima HDZ-a. A prema onome što kaže šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark, političarima bi najpametnije bilo da ubrzo nađu zajednički jezik. Jer prema njegovim riječima Evropska unija nema rezervni plan za suočavanje s eventualnom krizom u BiH koja bi mogla uslijediti ako do početka maja ne bude dogovora o izmjenama izbornog zakona. Ne bude li dogovora, upozorava, vlast nakon oktobarskih izbora ne bi se mogla formirati pa bi BiH zapala u krizu bez presedana nakon Daytona. A u nastavku novosti o tome kako će Republika Srpska da izađe iz privredne krize. Da bi se smanjili porezi i doprinosi privredi, iz Unije udruženja poslodavaca Srpske traže da bude povećan PDV za 2%. Najavili su danas nakon sjednice implementacionog odbora u vladi Republike Srpske. To se ove godine ipak neće desiti. Kako su istakli, očekuju da bude ostvareno u narednoj godini. Tako bi se, tvrde, povećale i plate, ali nezaobilazno je i povećanje cijena u svim segmentima života. Poslodavci žele rasterećenje privrede kroz smanjenje poreza i doprinosa, ali njihova ideja je da se to dogodi kroz povećanje stope PDV-a za 2%, što bi značilo i nova poskupljenja za građane. Ali poslodavci obećavaju da će sa većom stopom PDV-a uvećati i plate radnicima. I prošle godine predsjednik Srpske tražio je povećanje od 3% kako bi se pokrio deficit. Teško da bi bilo kakvim povećanjem građani imali koristi, osim rasta cijena i udara po novčanici. Povećanje blage stope PDV-a bi morala značajno manje da opterećuje radnike koji bi
kad bi našli novo zaposlenje, a trebali bi da nađu zaposlenje, kroz smanjenje poreza i doprinosa moralo bi doći do mnogo većeg procenta povećanja plate nego što bi bilo povećanje troškova života. To na kraju je cilj. Ako prelijemo i šupljeg u prazno, povećamo stopu PDV-a, pa realna plata bude manja nego što je to realno povećanje plate, onda nismo dobili ništa. Poslodavci traže izmirenje dugovanja za bolovanje preko 30 dana i to iz redovnih prihoda, a ne putem izdavanja obveznica kako je ranije bilo zamišljeno. Fond zdravstvenog osiguranja Srpske privredi u tom smislu duguje punih 9 miliona maraka. Mi smo sa Fondom zdravstva u fazi dogovaranja i potpisivanja protokola i on će za neki naredni desetak dana biti potpisan, s tim da se fond obavezuje da svim poslodavcima koji imaju dugovanja prema, koji imaju dug, odnosno fond koji ima dug prema poslodavcima do 30.6. izmiri obaveze prema privredi prije svega iz redovnih sredstava. A u vladi je danas održana prva konstitutivna sjednica implementacionog odbora koji čine predstavnici vlade i poslodavci. Akcionim planom propisali su više mjera koje su, kako je rečeno, većim dijelom realizovane. S ciljem da osnažimo privredu, rasteretimo privredu, realni sektor uopšte, poboljšamo položaj radnika i poslodavaca i svakako da mjerama se zaustavi trend odlaska prvenstveno kvalifikovane radne snage. Lijepo zvuči, ali kako je zamišljeno sve to realizovati? Određene olakšice u kojima je upravo govorio gospodin Škrebić, kada su u pitanju porodiljska bolovanja, kada su u pitanju manji doprinosi, kada su u pitanju podsticaji za nova zapošljavanja. Znači, nova zapošljavanja svakako dovode do toga, znači, da kvalifikovani ljudi, mladi ljudi ostaju ovdje jer imaju mogućnost da se zaposle. Implementacioni odbor zasjedaće ponovo već krajem aprila, a zahtijevaju i da bude izabran novi odbor za praćenje poreskih pitanja jer je sadašnjem istekao mandat. Još nije poznato kada bi mogao u Republici Srpskoj biti usvojen opšti kolektivni ugovor koga radnici nemaju već više od 2 godine. Poslodavci i dalje lopticu prebacuju na sindikat. Imamo sad jedan glomazan, kod dosta rješenja je problematičan zakon. Pregovaramo oko opšte kolektivne ugovora, malo je tih odredbi ostalo da se dogovorimo, sjećemo ponovo razgovarati, mi ništa nemamo protiv, ali sindikat mora shvatiti da se mora odreći nekakvih onih stečenih prava, mi više smo zagovaramo da se plati rad, da se plati rezultati rada, a neka stečena prava koja su iz nekog bivšeg sistema vjerovatno više neće imati smisla u ovakvoj tržišnoj ekonomiji. Ako sindikat bude tu bio malo popušljiviji, i ako bude spreman da popuste oko nekih svojih zahtjeva, mi smo spremni da potpišemo opšti kolektivni ugovor. Termoelektrana Stanari najavila je za ovu godinu 2 remontna zastoja i to godišnji remont u mjesecu aprilu u trajanju od 30 dana, počevši od 8. aprila i još jedan dan preventivni koji će biti realizovan tokom jeseni s ciljem pripreme bloka za zimske uslove rada. Treba napomenuti da je Termoelektrana Stanari u prošloj godini bila među najvećim izvoznicima u toku ove godine. U planu je prijem novih radnika i nastavak uspješnog rada. Kompanija EFT Rudnik i Termoelektrana Stanari je 2017. godine proizvela ukupno 2.040.592 megavata električne energije. Veći dio proizvedene energije je izvezen i ostvaren je prihod od oko 170 miliona maraka. Za potrebe rada termoelektrane tokom prošle godine je utrošeno oko 2,3 miliona tona uglja, a količina od 200.000 tona je isporučena tržištu. Komercijalna prodaja uglja vršena je u periodu od 1. septembra do 31. decembra, a u 2018. godini će biti organizovana od 1. avgusta pa do kraja novembra. U 2018. godini su planirana 2 remontna zastoja i to godišnji remont u mjesecu aprilu u trajanju od 30 dana, počevši od 8. aprila, i još jedan preventivni koji će biti realizovan tokom jeseni sa ciljem pripreme bloka za zimske uslove rada. Od ukupno 804 radnika, 55 je putem konkursa primljeno u radni odnos tokom 2017. godine. Plan za 2018. godinu predviđa prijem 41 radnika u razne radne jedinice.
U ovoj godini je kompanija nagrađena priznanjem Privredne komore Republike Srpske za postignuća u oblasti izvoza u 2017. kao i priznanjem Granskog sindikata za uspješnu saradnju i kvalitetan socijalni dijalog, a u prethodnoj priznanjem Vlade Republike Srpske za odgovornog poreskog obveznika, kao i priznanjima relevantnih institucija Republike Srpske i Bosne i Hercegovine za doprinos u oblasti investicija i zapošljavanja. IFT stanari je u 2017. godini za podršku humanitarnim i raznim kulturnim, sportskim i drugim vrstama društvenih događanja na teritoriji opštine Stanari Republike Srpske i Bosne i Hercegovine izdvojila više od 250.000 maraka, što je planirano i u ovoj godini. Novim pravilima plasmana za korisnike sredstava iz fonda stanovanja predviđene su niže fiksne kamatne stope koje će iznositi od 3,6 do 4,2%, saopštila je danas direktorica Investiciono-razvojne banke Republike Srpske Snježana Vujnić nakon sjednice vlade. Novim pravilima biće obuhvaćeni i dosadašnji korisnici ovog fonda. Za sve one koji planiraju da se kreditno zaduže za kupovinu stambene jedinice, iz IRB-a danas su stigle dobre vijesti. Novim pravilima plasmana snižene su kamatne stope koje će za beneficirane grupe iznositi 3,6%, a za sve ostale najviše 4,2%, saopštili su iz IRB-a. Novim pravilima biće obuhvaćeni i oni koji već koriste sredstva ovoga fonda, kojima će od 1. juna biti preračunate kamatne stope na nove uslove na ostatak duga. Ako ste uzeli kredit 2008. godine, otprilike oko 55 maraka godišnje i preračunajte po puta 12 mjeseci. Jer je tad kamatna stopa bila 6%, koja je uzeo 2008. godine kredit iz sredstava fonda stanovanja, tad je kamata bila 6%, sad kad se preračuna na nove uslove, to otprilike oko 55 maraka mjesečno dolazi manji iznos. A kada je riječ o kreditima za pokretanje proizvodnje, Vujnićeva je istakla da je određen maksimalan iznos kamatne stope koji može biti 5% u zavisnosti od kretanja Euribora. Svi oni koji koriste sredstva mogu pregovarati sa bankom o visini marže koju uzima banka za sebe. Trenutno je maksimalna kamatna stopa za privredu 4,7%. Ukoliko bude rastao Euribor, ona može biti maksimalno 5%, ali možete dobiti povoljnijim uslovima ukoliko to usaglasite sa finansijskim posrednikom preko koje koristite sredstva. Nakon sjednice vlade na kojoj je usvojen novi tekst pravila plasmana sredstava po kreditnim linijama i zajmovima, Vujnićeva je podsjetila da u Srpskoj ima 10.000 korisnika stambenih kredita i IRB-a. A Vlada Republike Srpske danas je usvojila i informaciju o zasnivanju novog proizvodnog ciklusa u poljoprivredi u 2018. za koji je obezbeđen 71 milion maraka za finansiranje tekuće proizvodnje i kapitalnih investicija. Između ostalog, iz vlade navode da će u ovoj godini nadležni organi pojačati kontrolu zdravstvenog stanja životinja, preduzimati odgovarajuće mjere i aktivnosti, prije svega u skladu sa programima suzbijanja i iskorjenjivanja opasnih bolesti. Vlada je utvrdila i jednokratnu novčanu pomoć u ukupnom iznosu od 20.000 maraka za lica iz Srpske koja se nalaze u pritvoru Haškog tribunala. U primarnu zdravstvenu zaštitu u proteklom periodu u Srpskoj je uloženo više od 47 miliona maraka. U Srpskoj je zakonska obaveza ukazivanje hitne medicinske pomoći svakome, bez obzira da li je nosilac osiguranja, a više od 50% osiguranika oslobođeno je plaćanja participacije, odnosno zdravstvena zaštita im je dostupna besplatno. Istakao je resorni ministar Dragan Bogdanić na konferenciji za novinare u Banja Luci posvećenoj Svjetskom danu zdravlja koji se obilježava 7. aprila. Tema koja u posljednje vrijeme zaokuplja pažnju javnosti i kojom se bavi i Svjetska zdravstvena organizacija jeste pitanje vakcinacije koje je dominantno u cijelom regionu, kaže resorni ministar koji je apelovao na roditelje da ne podliježu pritiscima antivakcionih lobija i da svoju djecu na vrijeme vakcinišu. Samo tako će ih adekvatno zaštititi, poručio je ministar. Ja sam to pominjao nebrojeno puta. Nažalost, nabavka vakcina ide kao nabavka biću grube eksera i to je jednostavno problem s obzirom da smo malo tržište, da su proizvođači nemotivisani, nisu pretjerano zainteresovani da sa nama sarađuju. Mi se to dovijamo na razne načine da dajemo višegodišnje ugovore za nabavku vakcina, a onda vam se desi ovo što se dešavalo u proteklom periodu, antivakcinalni lobby, pa vam onda određen broj vakcina propadne. Ali evo, trućemo se i apelujem na sve da mi ćemo obezbijediti sa svoje strane vakcine koliko god to bilo teško, ali s druge strane apelujem na roditelje da obavezno vakcinišu djecu.
Bogdanić je rekao da uprkos teškoćama Srpska konstantno ulaže u zdravstvo, te naveo da je u proteklih 10 godina u zdravstveni sistem uvedeno više od 500 metoda liječenja i dijagnostike, da je rekonstruisano 330 ambulanti porodične medicine, a izgrađene su i bolnice. Uradili smo, kao što znate, i bolnicu u Bijeljini, Nevesinju, završavamo rekonstrukciju Univerzitetskog kliničkog centra, završavamo i gradnju bolnice u Istočnom Sarajevu, planiran je početak gradnje bolnice u Doboju i na taj način mi smo zaokružujemo i sekundarnu, tercijarnu zaštitu. Izgradili smo i opremili objekte u institutu, odnosno zavodu Zotoviću, tako da je to danas jedna najmodernija ustanova u cijelom okruženju. Iz Svjetske zdravstvene organizacije povodom Svjetskog dana zdravlja kao najveće postignuće u ljudskoj istoriji navode iskorjenjavanje velikih boginja 1980. godine. Smatraju da treba svi da imaju mogućnost pristupa zdravstvenoj zaštiti, ali da plaćanje te usluge ne smije da ih dovede do siromaštva. Oko 100 miliona ljudi na globalnom nivou koji kada bi sutra morali da plate, ne samo da nisu obuhvaćeni dakle ovim univerzalnim obuhvatom zdravstvenom zaštitom, nego kad bi sutra se razboljeli morali da plate za bilo koju zdravstvenu uslugu, to bi ih ili bi umrli od gladi ili jednostavno bi ostali na tom istom nivou na kojem jesu. Dakle, taj krug siromaštva se ne može prekinuti. Oko 800 miliona ljudi širom svijeta, kada bi opet, kažem, imalo potrebu da plati za određenu zdravstvenu uslugu, to bi značilo da na to moraju potrošiti oko 10% ukupnog prihoda domaćinstva u kojem žive. Olšavski je napomenuo i da je od 2000. do 2015. godine prosječan bruto domaći proizvod na globalnom nivou povećan za 2,8%, dok je istovremeno zdravstvena potrošnja povećana za 4,5%, što znači da su zdravstveni troškovi u svijetu mnogo veći u odnosu na ekonomski razvoj. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske danas je posjetio i Teslički dom zdravlja i sa rukovodstvom te zdravstvene ustanove razgovarao o tekućoj problematici i planiranim aktivnostima za naredni period. U zadnje 4 godine Teslički dom zdravlja je uložio 450.000 konvertibilnih maraka za izgradnju i uređenje građevinske infrastrukture i 630.000 maraka za nabavku nove opreme. U pitanju su vlastita sredstva ove ustanove i s obzirom da posluje bez gubitaka, redovno servisirajući sve svoje obaveze, s pravom se svrstava među najuspješnije zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj. Ono što već duži period kao problem prati ovu ustanovu je nedobijanje saglasnosti za zapošljavanje 20 radnika koji su neophodni po sistematizaciji radnih mjesta. Resorni ministar Dragan Bogdanić prilikom posjeti ovoj ustanovi obećao je da će taj problem biti prevaziđen. Saglasili smo se, znači, da sve saglasnosti Ministarstvo zdravlja daje onako kako to je propisano određenim pravilnicima i da nećemo više da ako ne ispoštujemo nešto očekivati da će se nastaviti zajedničko partnerstvo, znači partnerstvo mora biti obostrano i evo tu smo danas postigli saglasnost da je dostavi jedan propratni akt u kome će se obrazložiti potreba, da onda mi sa svoje strane učinimo to da nema razloga da ova zdravstvena ustanova nema dovoljan broj zdravstvenih radnika. U razgovoru sa ministrom Bogdanićem, direktor Tesličkog doma zdravlja Mladen Kovanušić ukazao je na potrebu daljeg opremanja i unapređenja rada ustanove. S obzirom na to da zadnjih nekoliko godina u tom smjeru nije bilo učešća Vlade Republike Srpske, Kovanušić izrazio očekivanja da će nadležno ministarstvo imati sluha za iskazane potrebe, a što je ministar i obećao. Ono što je u planu doma zdravlja, to je kosi krov na zgradi hitne pomoći stomatologije. Mislim da je vrijednost po projektu nekih 90.000 maraka, ali nisam siguran. Također u planu je mamograf, to je, da kažem tako, aparat koji nismo još uzeli jedini, a što zaokružuje primarnu zdravstvenu zaštitu. Ja sam se upoznao sa projektima i vlada će uzeti učešće u pomoći domu zdravlja kao što je pomagala i sve druge zdravstvene ustanove. Ministar Bogdanić pohvalio je poslovanje Tesličkog doma zdravlja uz preporuku da odgovorni treba da nastave sa takvim radom, a sve u interesu pružanja dobre i sigurne zdravstvene zaštite. Gradski odbor Srpske demokratske stranke u Doboju u saradnji sa Gradskom boračkom organizacijom upriličio je podjelu jednokratnih novčanih pomoći borcima Vojske Republike Srpske povodom vaskršnjih praznika. Novčanu pomoć u iznosu od po 100 konvertibilnih maraka dobilo je 10 najugroženijih boraca. Svaka pomoć je dobrodošla posebno u vrijeme praznika, kažu borci koji su saglasni da je ova populacija sve više na ivici egzistencije. Znači puno, gledajte, ovo je finansijski gledano, to je nekakva minimalna pomoć, ali znači
puno to što ljudi nisu zaboravljeni, što se za svaki taj praznik skrene pažnja da neko misli na njih i poslije 25 godina svi lagano padaju u zaborav, sve manje ljudi koji se sjećaju koliko su ti ljudi doprinijeli da se ima ovo sad što se ima. Gradski odbor Srpske demokratske stranke akcije mladih u Doboju uputio je dopis gradskoj boračkoj organizaciji gdje smo mi povodom najradosnijih hrišćanskog praznika Vaskrsa odlučili da izvršimo podjelu 10 jednokratnih novčanih pomoći. Gradska boračka organizacija dostavila spisak. Ja im se zahvaljujem na saradnji koju imaju sa gradskim odborom Srpske demokratske stranke. Koristim ovu priliku da svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti čestitam Vaskrs tradicionalnim pozdravom Mir Božji Hristos Vaskrs. Iz Dobojske gradske boračke organizacije ističu da će uskoro imati tačan broj koliko je to boraca koji teško žive jer je u toku izrada socijalne karte ove populacije stanovništva. U organizaciji Prijedorskog podmlatka Crvenog krsta iz osnovne škole Desanka Maksimović nakon prikupljanja dobrovoljnih priloga u toj školi. Socijalno ugroženoj porodici iz Djelar su uručeni paketi sa hranom i kućnim potrepštinama, a povodom prestojećeg velikog pravoslavnog praznika Vaskrsa. Značajna prikupljena sredstva iz cijele osnovne škole Desanka Maksimović su iskorištena i kupljene su najosnovnije namirnice koje su uručene porodici iz Djelar iz naselja Saničani koji su u teškoj materijalnoj situaciji. Kod koji smo, evo i vi ste svjedoci, bili dosta puta i pomagali jer ovakvoj porodici koja u svom okrilju ima samo petero djece i roditelje nezaposlene, koliko god pomoć se dostavi je nedovoljno. Tako da danas evo ponosno možda kažem obzirom da i su vaskršnji praznici pred nama da vidno je porodica i njeni članovi obradovana jer smo dobili upravo artikle koji će im dobro doći i sigurno u neki naredni mjesec dana će im biti zadovoljavajući za život. Majka petoro djece Milena Djelare koja je nezaposlena kaže da je ova pomoć veoma dobro došla u ovo teško socijalno vrijeme. S mužem i djecu, nas ima petero. Petero djece i nas dvoje. Dobro što je od čega živite, imate neku pomoć možda? Ma slabo, šta ima 180 naravna dječjega. Slabo, znaš tu, tako, nema onako gdje zaradi, kupi, ako ne zaradi, ništa. Ne zaposleni se? Ma ne radi gdje niko, nije oko dinara. Kako prehranjujete porodicu? Pa slabo, već, ako gdje zaradi, kupi brašna. Stvarno sad bilo ostalo bez ničega, mislim ići gore u trgovinu, kao je ništa, nema dječjeg, još ne znam kada ćemo doći, će sutra, preko sad. Tako ne veze, mi danim nam ovdje gore jedna trgovina, danim vrećima, kad dobim pare platimo i što. Važno ono da ima i djeci jesti. Djeci idu u školu? Idu. Onda najgore mi sad idu u školu, onda najgore za obuću, nema što obuti. Savjet osnovne škole Desanka Maksimović, koji se zove Od srca srcu, je posjetio Crveni krst, gdje su se raspitali koja je porodica najugroženija, da uljepšaju pravoslavni praznik Vaskrs i da im donesu kućne potrepštine za socijalno ugroženu porodicu. I čuli smo za ovu porodicu. Iz početka nismo znali kako ćemo to sve isplanirati. Mislili smo da učenici donesu namirnice, ali smo razgovarali na savjetu učenika, smo se dogovarali da ćemo skupljati novčana sredstva. Ovo nije prvi put da naša škola prati humanitarne akcije. Mi smo u Crvenom krstu planirali da odemo otprilike oko 8. marta, mada se to razvuklo, treba velika procedura. I dogovarali smo se onda da uljepšamo ovoj porodici Vaskrs, najveći pravoslavni praznik. I tako smo se dogovarali da ofarbamo i jaja i donesemo. Možda se vidjeli, to su crvena jaja u maloj korbici. Aktivnosti povodom pravoslavnog praznika Vaskrsa se i dalje nastavljaju posjetama i podjelom jaja, peretaka, kao i hrane, higijenskih paketa i čebadi višečlanim porodicama u Prijedorskoj regiji. U Bjeljini je danas povodom 8. aprila Međunarodnog dana Roma održan javni čas o položaju romske populacije u društvu te rasističkim stereotipima, ali i anticiganizmu kao obliku mržnje. Status romske populacije u Bjeljini je malo bolji zahvaljujući prije svega radu udruženja i gradskoj upravi koja je otvorena za pitanje Roma. Na javnom času koji je održan danas u Narodnoj biblioteci Filipa Višnjić povodom Međunarodnog dana Roma otvorene su brojne teme o gorućim problemima sa kojima se i danas suočava romska populacija, koja je prema ocjeni učesnika izložena diskriminaciji s obzirom na činjenicu da i u 21. vijeku u Evropi i zemljama Evropske unije ponovo buja nacionalizam i to u svom najgorem obliku. Rasizam i rasističke izjave su u medijima češće nego ikada i svjesni smo situacije da u zemljama kao što su
Češka, Slovačka, Bugarska, Rumunija i Mađarska su sve češći napadi na romsku populaciju. Mi svakako još uvijek radimo i živimo pod dojmom ubistva iz 2000. godine u Mađarskoj, kada je četvorica muškaraca zbog rasnog napada osuđena zbog ubistva, uključujući napad na devetogodišnje dijete. U Bosni i Hercegovini takvi napadi nisu, tako mogu reći, okrutni i toliko česti, međutim, daleko od toga da ih nema. Mnogi od njih nisu evidentirani. Anticiganizam ili antigipsizam kao pojava nije dovoljno adresiran ni u institucijama pa ni u javnosti, kažu u Udruženju građana za promociju obrazovanja Roma u Taharin. Bitno je da se najprije u okviru institucija govori o anticiganizmu i antigipsizmu, a kasnije i da šira publika, odnosno građani, usvoje oblike ponašanja, da zaboravimo i za predrasude, da zaboravimo i za mržnju po bilo kom osnovu. Sami ne možemo mnogo uraditi po pitanju problema romske populacije, ali s druge strane možemo ukazati na njih. Zaključeno je na javnom času koji je bio posvećen temi anticiganizam i stvaranje rasističkih stereotipa. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenljivo do pretežno oblačno i vjetrovito vrijeme, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Sutra ujutru bit će oblačno sa slabom mjestimičnom kišom. Tokom dana očekuje nas razvedravanje i sunčano vrijeme. U Republici Srpskoj sutra ujutro oblačno od centralnog planinskog pojasa do istoka i povremeno sa slabom kišom. Na krajnjem sjeverozapadu, zapadu, jugozapadu i jugu suvo uz promjenljivu do pretežno oblačnost. Promjenljiv karakter vremena ostaje i tokom dana uz pretežno oblačno, svježije vrijeme te slabu povremenu kišu koja će se u tom regionu javljati i u noći na subotu, a na zapadu, sjeveru, jugozapadu i jugu sunčano vrijeme. Vjetar sjevernih smjerova umjeren do jak. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 14 do 19 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 10 do 16. U subotu ujutro i prije podne pretežno oblačno, uz mogućnost mjestimične slabe kiše na istoku. Tokom popodneva suvo u cijeloj zemlji, sunčano u većini predjela, a uz promjenljivu oblačnost i sunčane intervale bit će na istoku. Temperatura od 14 do 19 stepeni. U nedjelju tokom dana sunčano i ugodnije, temperatura vazduha od 17 do 22 stepena. U ponedjeljak tokom prije podneva i tokom dana ugodno toplo, poslije podne na oblačenje sa jugozapada donijeće padavine zapadu i sjeveru, a zatim jugu te istoku i sjeveroistoku. Oblačnost s mjestimičnim padavinama ostaje i u noći na utorak. Dnevna temperatura bit će u intervalu od 18 do 23 stepena Celzijusa. I pred kraj još jednom gledamo vijesti dana. Podignuta optužnica za zločine nad Srbima u Konjicu. Anonimne prijave protiv političara i članova Visokog sudskog tužilačkog savjeta, Ružica Jukić tvrdi da zna ko stoji iza krivične prijave. Centralna izborna komisija BiH negirala optužbe. Poslodavci u Srpskoj traže povećanje PDV-a u sljedećoj godini. Povodom Svjetskog dana zdravlja u resornom ministarstvu poručuju da je vakcinacija najbolja zaštita. Julija Skripalj rekla da se ona i otac oporavljaju. Vrijeme sutra ujutru oblačno, popodne vedrije. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. O 21 čas gledajte emisiju Stav. Novosti su odmah nakon te emisije. Do tada, prijatno večer.